9 pacijenata je primljeno u bolnicu, od toga 5 je otpušteno, tako da ukupan broj pacijenata koji se nalaze u opštoj bolnici Šabac je 167. 11 pacijenata od tih 167 nalaze se u jedinici respiratornog centra, gde su dva bolesnika intubirana, a 8 bolesnika nalaze se na nivu, jedan bolesnik je na pojačanoj kiseoničnoj ventilaciji. Također treba reći da u opštoj bolnici Šabac u COVID delu pedijatrije nalazi se dva deteta, dva mala pacijenta koji su stabilni dobrog opšteg stanja. Broj pacijenata raste, ali opšta bolnica Šabac zasa sa uspehom odoleva ovom povećanom obimu posla.